Pripreme za iskušenje u Superligi futboleri Javor Matisa počeli su na vreme. Igor Bondžulić, novi šef struke Ivanjičkog superligaša, na prozivci je imao 26 igrača. Nedostaju Krnić, koji u Ivanjicu stiže 13. juna zbog reprezentativnih obaveza, i Obadović, koji ima manji zdravstveni problem. Ekipi su priključena tri perspektivna omladinca i ono što je sigurno, igrački kadar će se menjati kako odlascima, tako i dolascima. Predsednik fudbalskog kluba Javor Matis, Dragomir Lazović, još jednom je zahvalio svima koji su imali ogromno učešće u povratku Javora u Superligu i najavio velike radove na infrastrukturi. Ono što je jako sada pozitivnije jeste da smo ponovo u Superligi, da imamo oformljen stručni štab s kojim sam jako zadovoljan, vidjet ćemo tu oko angažmana trenera golmana. Što se tiče igračkog kadra, postoji interesovanje za 2-3 igrača koje su jako dobro odigrali prethodnu sezonu. To ćemo sa šefom stručnog štaba i sa operativnim timom videti šta ćemo i koga ćemo se, ukoliko dođe adekvatna ponuda, odreći. Ali isto tako, stručni štab i potpredsednik Petar Lazović rade na dovođenju novih igrača. Ja zaista u tom delu nisam puno ni obavešten ni upućen i voleo bih da nisam. Jer ono što je moja funkcija jeste da organizujem klub, da ga stabilizujem i da uradim ovo što će biti posle 25 ili 30 godina nešto novo u Ivanjici. Imat ćemo teren bukvalno u rangu Marakane ili stadiona Crvene zvezde i svih evropskih klubova. Osvežit ćemo stadion, on će zaista ličiti na jednu pravu arenu, onako kako ovaj klub i ovaj grad zaslužuje. Mi smo uputili zahtev opštini za jedan deo manjih sredstava, one se odnosi na izgradu nove ograde na istočnoj tribini fudbalskog kluba Javor i asfaltiranje restriktivnih prostora. Što se tiče samog terena i promene terena, njegova investicija je oko 200.000 eura. Mi smo dobili 130.000 eura od Fudbalskog saveza Srbije, to jest od sredstava iz sistema donacije UEFA sistema takmičenja i sredstava za revitalizaciju infrastrukture u Evropi, tako da taj deo od 200.000 eura jeste, da kažemo, podeljen tako što 130.000 koristimo od Fudbalskog saveza Srbije, a 70.000 sopstvenih sredstava, i to je ono što je, ajde da kažemo, generalno zaslužio fudbalski klub Javor sa svih aspekata. Koliko će opština i koliko će ljudi dobre volje i firme koje posluju u ovom gradu i tako dalje učestvovati u pomoći Javoru, to ćemo vidjeti. Mi upravo smo pri kraju, odnosno sutra će biti gotova jedna brošura i zahtev svim firmama i pojedincima u ovom gradu da uzmu učešće u pomaganju, znači pre svega takmičenja mlađih selekcija, i vidjet ćemo kakav će odaziv biti, a meni mnogo drago će biti da vam obavestim, znači, ko je to učestvovao ako nije u ovom gradu, jer kao što sam 100 puta rekao, ne možete živjeti u ovom gradu kao biljke, morate se zalažiti za društveni, sportski, kulturni život ovog grada, jer jednostavno to jeste budućnost, kvaliteta života zbog kojeg treba ili da ostanemo ili da odemo iz ovog grada. Fudbalski klub Javor je primer toga da u jednoj maloj sredini može da postoji u dugom nizu godina superligaš, što jeste zastavna značka ovog grada i isuviše ozbiljan brend za ovaj grad, kako god to nekom izgledalo, i on je klub koji se vodi iz ljubavi kao takav, jako redak, možda među dva u celoj zemlji. Novi trener Igor Bondžulić nema dilemu da ni jednog trenutka nije pogrešio u izboru kluba. U Ivanjici je kao golman ostavio dubok trag, a sve to želi da ponovi, sada kao trener. Igrački kadar poznaje dobro, a šta će se dalje dešavati i u kom pravcu će se situacija odvijati, zavisi od mnogo čega. Ima interesovanja za Markovića, Petkovića i Jamanovića, ali daleko je 31. avgust. Prvi utisci su pozitivni, naravno. Ja sam ovde, da ne kažem, dete Javora, tako da mi je praktično u klubu sve poznato. Atmosfera je jako pozitivna i očekujem da će Javor biti na svom nivou iz najboljih sezona kada je bio u superligaškom takmičenju. Sigurno ćemo se truditi da opravdamo grb i grad koji predstavljamo, tako da mislim da će ovo biti jedna naporna, ali jako uspešna sezona za nas. Upoznat sam sa igračkim kadrom, gledao sam puno utakmica, a i sami znate da sam sa Milovanom Milovićem, znači prijatelj, evo sad 20 godina,
zajedno smo krenuli u Javor, on na mestu štopera, ja na mestu golmana, bili smo i cimeri, tako da smo imali komunikaciju neprekidno i pre nego što je on bio trener i ovdje, kad je bio igrač i kad smo nastupali za različite klubove, tako da sa njim imam odličnu saradnju i on me poprilično upoznao sa nekim stvarima i nekim detaljima koji igrača koje ja nisam znao, tako da nema nekih nepoznanica za mene trenutno u ovom klubu. Naravno da ću još bolje upoznati igrače dok budem radio sa njima, vidjeti šta odgovara meni kao treneru, šta odgovara klubu, tako da ja očekujem, kažem još jedan put, da će ovo biti uspješna sezona i da ćemo opravdati poverenje svih onih ljudi koji su nam ukazali priliku da budemo tu gdje jesmo. Nedeljko Piščević je član Javor Matisa od zimskog prelaznog roka. Bio je želja čelnika kluba i ranije, ali tek od pre 5 mjeseci sklopile su se kockice i on je postao jedan od nezamenjivih karika Javor Matisa. Poželao je Bonđuliću svu sreću u radu, a na igračima je da zasluže mjesto u timu i daju svoj maksimum u radu. Poslije jednog velikog uspeha i za ceo ovaj tim i za fudbalski klub Javor, vratili smo klub u Super ligu i mislim tamo gdje mu je i mjesto. Mislim da smo spremni i mislim da je ceo tim spreman da napravi nove neke rezultate i da uspe u cilju zacrtanom za ovu deo sezone. Javor Matis će kompletne pripreme odraditi u Ivanjici. Planirano je 8 pripremnih utakmica, a imena protivnika su Spartak 26. Rad 29. juna i Mačva 7. jula na Zlatiboru, dok je generalka zakazana za 13. jul protiv Rudara iz Pljevalja u Ivanjici. Traže se protivnici za 20. jun, za 1., 4. i 10. jul i te utakmice bi trebalo da se odigraju u Ivanjici. Sledi rad na sticanju snage, uslovi su više nego dobri i nema sumnje da će svi u Javor Matisu učiniti sve da se u novu sezonu uđe onako kako dolikuje superligaškoj ekipi. Iz Ivanjice, Studio Zoom. Matis nameštaj. Spoj kvaliteta i cene. U našim salonima možete naći veliki izbor dušeka, pločastog tapaciranog i nameštaja od masiva. Rok isporuke 7 dana, plaćanje 12 mjeseci bez kamate. Posjetite nas u Beogradu u Tržnom centru Zmaj i Tržnom centru Karaburma. Više na www.matis.rs. Matis, osjeti razliku. Studio Zoom, usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom, snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoom.ue.rs.